Nezavisni demokratski klub imaće mjesto u novoj vladi Republike Srpske, rekao je član ovog kluba i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. On smatra da dosta široko postavljena koalicija može da usporava rad izvršne vlasti, jer je u bitnim pitanjima potrebno tražiti širok politički konsenzus. Mislim da će u ovim okolnostima vlada biti mnogo fleksibilnija i da će se njen sastav mijenjati mnogo brže. U slučajevima u kojima neki ministri ne budu mogli da prate tempo rada i ne ostvare adekvatne rezultate rada. Čubrilović je naveo da Nezavisni demokratski klub prema informacijama sa terena ima podršku većine članstva gradskih i opštinskih odbora DNS-a, kao i više od pola odbornika ove stranke u lokalnim parlamentima. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da slijedi formiranje vlade Srpske u skladu sa ustavnim i zakonskim procedurama i da zna koje političke partije će biti zastupljene u njoj, ali nije precizirala o kojim strankama je riječ. Ne pravimo nikakve koalicije koje podrazumijevaju, dakle, jedan nivo sa drugim nivom vlasti, svugdje tamo gdje se legitimišu strukture, one koje treba da čine vlast, oni će činiti vlast. Nekada davno bila sam zagovornik toga da se upravo trebaju stvari poslagati na taj način i da znamo ko i kako provodi određenu politiku, a to zbog toga što smo mi ovdje imali negativna iskustva kad je jedna garnitura, dakle, činila vlast na nivou BiH, druga u Republici Srpskoj. Ali moram da kažem da se to odnosilo na stranu koja dolazi iz Republike Srpske. Ja nikada nisam smatrala da to treba da odražava neku strukturu, dakle, koja je ovdje, koja treba da se vidi na nivou BiH, da podrazumijeva bošnjačke partije ili hrvatske partije. Dakle, to je njihovo pravo na koji način mogu da konstituišu vlast i na nivou kantona i federacije i BiH. Prema tome, ja kad govorim o tome da treba da postoji vertikala, onda smatram na one koji dolaze iz Republike Srpske i predstavljene su, dakle, na nivou BiH. U vladi se uveliko piše ekspoze, razgovara i pregovara, polako se nazire novi sastav vlade Srpske. U novi će mandat veliki broj aktuelnih ministara. Novo ime stiže u Ministarstvo financija, tu će Zora Vidović iz Poreske uprave. Alen Šeranić izvjesno je, bavit će se zdravstvom. Boris Pašalić nije daleko od poljoprivrede, a interesantno je da se DNS-ov Dragutin Rodić pominje kao ministar saobraćaja. U izvršnu vlast mogao bi da uđe i dosadašnji direktor Pedagoškog zavoda Republike Srpske, Predrag Damjanović, i to kao ministar prosvjete i kulture Republike Srpske. Jedno od 16 ministarstava pripašće NDP-u. Marku Paviću su ponuđena dva resora, i to jedno koje popunjava Srbin, a drugo Bošnjak. Izvjesno je da će jednog ministra dati Nedeljko Čubrilović. U izvršnu vlast će i dobojska grupa bivših SDS-ovaca na čelu sa Obrenom Petrovićem. Jedno ministarstvo dopalo je i Ujedinjenoj Srpskoj. Ono što je sigurno, Srebrenka Golić ostaje u svom ministarstvu. Petar Đokić mogao bi da zadrži stolicu ministra energetike i dok se još ne zna ko bi mogao da bude ministar novog ministarstva privrede. Socijalisti bi sigurno trebalo da imaju još jedno ministarstvo. Još nije poznato da li će HDZ imati i dalje mjesto u izvršnoj vlasti, a jedno od pet bošnjačkih pripašće najvjerovatnije SDA. U izvršnoj vlasti, kako se nezvanično saznaje, trebalo bi da ostanu i Anton Kasipović i Zlatan Klokić. Najinteresantnije je svakako mjesto ministra unutrašnjih poslova. Već smo naviknuti da se to ime pojavi u oči sjednice parlamenta na kojoj se bira vlada. Kako ATV saznaje, Dragan Lukač ima velike šanse da ostane ministar, iako ne treba začuditi ni ako stigne ponuda za Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine.